Pa ja mislim da tu nije pitanje sad će to biti za 2 tjedna, 3 tjedna ili kad bude. Ono što je meni iznimno drago, da se provodi rasprava na svim nivoima i mislim takav jedan dokument za sigurno zaslužuje javnu raspravu, ne samo unutar stranačku, nego raspravu i u kompletnoj hrvatskoj javnosti. I drago mi je da to ide u tom smjeru. A vaš osobni stav? Pa moj osobni stav, ja sam rekao da ja načelno nemam ništa protiv konvencije, ali da tu imaju neke stvari koje su meni nejasne i samo želim čuti objašnjenje tih stvari. Ništa drugo.